Nissan je konceptom Sway na ženevskom salonu u martu ove godine najavio novu Micru, a 7 mjeseci kasnije u Parizu predstavljena je peta generacija Nissanovog automobila B segmenta. Nova Micra zaista je uzela mnogo toga od Sway koncepta, izgleda odlično. Uopšte ne sumnjamo da će pronaći put do brojnih kupaca, vizuelno je puno modernije, elegantnijeg dizajna i svakako dopadljivija. Sva moguća tehnologija sa naglaskom na bezbednosne sisteme dostupna je u Micri. Ispod lima ugrađivaće se trocilindarski 0,9 benzinac i 1,5 dizelaš sa 90 konjskih snaga. Kupci će moći da izaberu i atmosferski trocilindarski jednolitarski benzinac sa 75 konja. Prodaja Micre pete generacije u Evropi kreće u martu 2017. Daimlerov brend gradskog automobila pokazao se kao veliki uspeh. Čitava priča počela je 1998. kao zajednički projekat Mercedes-Benza i švajcarskog proizvođača satova Swatch, a danas se smart automobili prodaju na 46 tržišta širom sveta i izuzetno su popularni. O tome najbolje svedoči podatak da je Smart od 1998. do danas isporučio više od 2 miliona vozila. Za poređenje, BMW je 2001. oživeo mini brand, a u ovih 15 godina prodato je do sad 3 miliona minija. Smart se prodaje u tri verzije, 4-2, 4-2 Cabrio i 4-4, a kupci mogu da biraju između tri motora sa unutrašnjim sagorevanjem, međutim u Parizu je predstavljan i električni Smart 4-2, razvija 80 konjskih snaga i 160 Nm, a ima autonomiju od 160 km. Na salonu automobila u Parizu Volkswagen je službeno predstavio i objavio detalje o novom električnom konceptu u formi hatchbacka. Ovaj model veličinom je sličan Golfu, a bit će izrađen na novoj Modular Electric Drive platformi. Kao što i priliči konceptu, pun je tehničkih novotarija, jedna od njih je i da nema retrovizore koje su zamenile kamere. Očekuje se da će ovaj električni automobil imati autonomiju od 400 km, a također Volkswagen veruje da će proizvodnja početi 2019.